Rukometaši Prijedora u šampionatu Republike Srpske nastavljaju dobrim igrama. U dvorani Mladost rezultatom 28-26 pobjedili su ekipu Hercegovina iz Nevesinja. U susretu dva bivša premijer ligaša BiH gosti su imali početno vodstvo 2-0, a serijom od 4 gola Prijedorčani su u 8. minutu imali rezultat 4-2. Na odmor se otišlo uz prednost Nevesinjaca od 4 gola 15-11. Domaći su uz veliku podršku sa tribina u 41. minuti ostvarili vodstvo od 18-17, a u 54. minuti imali rezultat 25-22. Nerješiva zagonetka za goste iz Nevesinja bio je golman Bojan Babić sa 18 odbrana. Jako smo zadovoljni kako smo odigrali u drugom poluvremenu, naročito odbranu. U prvom poluvremenu smo imali dosta grešaka u napadu i tu je gost uzeo prednost, ali na poluvremenu uz dogovor da malo zbiljnije i smirenije odigramo, došli smo do pobjede. Nas u ligi na početku svi pisali. Dokazali smo da nismo ekipa za pacijenti i nadamo se da u Prijedoru niko uzeti bodove neće, da ćemo uzeti neke na stranu. U timu Prijedora najefikasniji je bio Mladen Blagojević sa 9 golova, dok je Sandro Popović postigao 7, a Kristijan Kecman 4 gola. Po 2 gola postigli su Miloš Marčetić, Milan Radaković i Aljoša Cvijić, dok se u listu strelaca upisao i Viktor Šerbula. Trener Jovica Radaković ističe da se ekipi vratilo samopouzdanje, a pobjednički ritam vraća i publiku na tribine. Idemo iz utakmicu u utakmicu. Ova ekipa mlada sazreva, svake utakmice kupi dragoceno iskustvo. Cilj nam je da pobjedimo što više utakmica, da osvojimo što više bodova. I jednostavno nemamo nekih ambicija sada kažem da idemo u Premier ligu ili nešto, bilo bi pretjerano da sad pričamo o tome. Znači idemo korak po korak, pa da budemo što bolji iz utakmice u utakmicu i da dovedemo što više publike u dvoranu, da se vrati rukomet u ovom gradu, mjesto koje mu svakako pripada. Sa 2 pobjede, remijem i porazom, rukometaši Prijedora su osvojili 7 bodova i sa Hercegovinom dijele 3. mjesto. U narednom kolu gostu 9. plasiranog Čelinca. Tenis klub Dr. Mladen Stojanović Prijedor proteklog vikenda bio je domaćin završnog BH Masters 2018 turnira za juniore i juniorke do 12 godina. Prvo mjesto u konkurenciji juniorke osvojila je Amna Suljić iz teniskog kluba Sloboda iz Tuzle. Drugo mjesto pripalo je Neili Salimanović iz teniskog kluba Volej. Treće mjesto zauzela je Mateja Jandrić, tenis klub Dr. Mladen Stojanović, a četvrto Hena Kadić. Najbolji junior na ovom turniru bio je Ivan Biletić iz teniskog kluba Eliptik iz Kiseljaka. Drugo mjesto osvojio je Luka Bucalo iz tenis kluba Dr. Mladen Stojanović, dok su u treće i četvrto mjesto zauzeli teniseri iz teniskog kluba GEM Amar Silajđić i Bakir Škrijelj.